Republički fond za zdravstveno osiguranje izdao je 25. februara ove godine novo uputstvo o lečenju neplodnosti biomedicinski potpomognutom oplodnjom. Predviđene novine pružaju veće mogućnosti parovima u borbi za potomstvo. Kao novina predviđen je neograničeni broj stimulisanih postupaka za ženu do navršene 43. godine života, kao i neograničeni broj krioembriotransfera za prvo dete. Razlika u odnosu na prethodno uputstvo jeste u tome što je u prethodnim uputstvom pravo na krioembriotransfer bilo predviđeno samo za 3 pokušaja. U finansiranje je sada uvršten i sekundarni sterilitet. Pravo na drugo dete se daje za 2 stimulisana postupka i 3 krioembriotransfera. Novina je u tome što je prema prethodnom uputstvu to pravo bilo predviđeno samo za 1 krioembriotransfer i uz uslov da je prvo dete dobijeno iz postupka vantelesne oplodnje, a sada ne postoji to ograničenje. Jedna od novina je i da parovi kod kojih muški partner ima dijagnozu azoospermije i zamrznuti materijal u nekoj od klinika, sada imaju mogućnost da proceduru obave o trošku Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Još jedna novina jeste u pogledu broja zamrzavanja embriona. Do sada je bilo to ograničenje na 6 embriona u tri slamčice, a sada može da se izvrši neograničeno zamrzavanje embriona. Što znači da parovi kod kojih postoji zamrzavanje embriona, odnosno zamrznuti embrioni, upućuju se na krioembriotransfer sve dok se zamrznuti materijal ne iskoristi. Rok čuvanja tog materijala je ostao isti kao i do sada 5 godina. Sve informacije zainteresovani parovi mogu da dobiju u filijali Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje u Pirotu ili u nekoj od ispostava u ostalim opštinama okruga. Bojana Đurđić kaže da ima interesovanja i da proces olakšava i direktno upućivanje na komisiju u Klinički centar Niš. Ove novine pozdravili su i u udruženju Šansa za roditeljstvo. Mi se jako radujemo svim tim rešenjima, pogotovo kada se radi o parovima koji imaju dijagnozu, kod kojih muški partner ima dijagnozu azoospermije. Pre svega smo svesni koliko je zastupljen taj problem i koliko nas muškaraca zove na dnevnom nivou sa problemom i ti ljudi su zaista bili prepušteni sebi da se snalaze i da finansiraju i punkciju spermatozoida kao i njihovo zamrzavanje, tako i proceduru vantelesne oplodnje koja nije ni malo jeftina, tako da ovim putem im je zaista pružena jedna, da kažem, velika šansa za roditeljstvo. Verujemo da će ovi koraci doneti zaista mnogo boljitaka i na kraju krajeva ono što svi najviše želimo, to je mnogo beba. Za parove koji obavljaju vantelesnu oplodnju u privatnim klinikama izdvaja se novčana pomoć od 100.000 dinara iz budžeta grada Pirota, dok se pomoć u iznosu od 30.000 dinara isplaćuje parovima koji su na proces vantelesne oplodnje upućeni preko Republičkog fonda, kaže Nadica Adamović, šef službe dečje zaštite gradske uprave Pirot. Ona dodaje da je u budžetu grada za 2022. godinu planirano 2,6 miliona dinara za ove namene. Novčana pomoć se pruža za 3 postupka vantelesne oplodnje. U prošloj godini 26 parova je podnelo zahteve i dobilo ovaj vid pomoći, a 10 je postupak vantelesne oplodnje obavilo u privatnim klinikama, dodaje Adamovićeva. Iz gradske uprave podsjećaju da je od 2007. godine, odnosno od početka pružanja ove pomoći do prošle, podržano oko 300 postupaka, za šta su ukupno izdvojena oko 23 miliona dinara. Prema podacima službe dečje zaštite gradske uprave Pirot, do sada je putem vantelesne oplodnje rođeno oko 80 dece u Pirotu.